Pratite program radio televizije Stara Pazova. Ovo su vesti dana. U Prištini je danas izglasana nova vlada Kosova na čelu sa Abdulahom Hotijem, za koju je glasao 61 poslanik Skupštine Kosova. Nova vlada Kosova ima 16 ministara i 4 potpredsednika, među kojima je i Goran Rakić, koji je i ministar lokalne samouprave. Srpska lista ima 2 mesta. Goran Rakić i Srpske liste obavlja dužnost potpredsednika vlade i, kao što rekao smo, ministar za lokalnu samoupravu. Američka ambasada u Prištini pozdravila je mirno formiranje nove vlade, a predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da su nova pravila Prištine za ulazak robe na Kosovo sumanuta i dodao da će se vidjeti da li će ih nova prištinska vlada povući. Inače, Vučić je obišao radove na izgradnji puta Karajukića Bunari Rasno na Pešterskoj visoravni, najavio izgradnju puteva i komunalne infrastrukture, vodovoda i kanalizacije. Moraće ipak i Srbija da se pita kada je reč o Kosovu i Metohiji, poručuje predsednik Srbije povodom nastojanja članica Evropske unije da se ubrza rešavanje kosovskog pitanja i činjenice da sugerišu Srbiji šta bi trebalo tim povodom da uradi. U prethodna 24 časa testirano je 5110 osoba, od kojih je koronavirus potvrđen kod njih 69. Ukupno su do sada registrovana 11523 slučaja koronavirusa. Hospitalizovano je 466 osoba, a na respiratorima je 12 pacijenata. Do sada su izlečene 6852 osobe. Od poslednjeg preseka nema preminulih od posledica koronavirusa, a od početka epidemije u Srbiji je preminulo 245 osoba. Epidemiolog i član krizi štaba Predrag Kon kaže da je Srbija na kraju epidemije virusa korona, da je došlo vreme za opuštanje i da se ukinu uvedene mere. Navodi da epidemija još ne može biti odjavljena jer je potrebno 28 dana bez jednog novog slučaja, što je teško ostvarivo zbog otvaranja granica i sporadičnih slučajeva. Osim distance, nošenje maski savjetuje se samo starijima i ugroženim grupama u zatvorenom prostoru, kao što su prodavnice. Za one koji smatraju da su preležali virus korona, podseća da mogu obaviti testiranje na zahtev na prisustvo antitela, koje se plaća 1200 dinara. Isplata minimalca zaposlenima kod privatnika koji su se prijavili za ovu pomoć države počinje sutra, 4. juna. Minimalac, koji iznosi nešto više od 30.000 dinara, dobit će nešto više od 1.000.000 radnika, a za tu namenu država će uplatiti 32 milijarde dinara na račune 232.000 preduzeća koja su se prijavile za pomoć. Radnici novac mogu da očekuju na svojim računima u petak, pod uslovom da im poslodavac novac dobijen od države prebaci na račun. Prvi od tri minimalca isplaćen je u prvoj nedelji maja, a treći, ujedno i poslednji minimalac, država će uplatiti prve nedelje jula. U prvom kvartalu ove godine prvi put je registrovano nešto više od 34.000 putničkih vozila, od čega je 14,1% do dve godine starosti, navodi se u saopštenju Republičkog zavoda za statistiku. Kako se ističe u saopštenju, najbrojnije marke proizvođača su Volkswagen, Opel, Peugeot, Audi i Renault. Od ukupnog broja prvi put registrovanih vozila, 67,8% koristi dizel kao pogonsko gorivo, dok benzin koristi nešto oko 30%. U prva tri meseca registrovano je više od 4700 teretnih vozila, od čega je 57,4% do oko 1000 kg nosivosti. Prema podacima zvanične statistike, u prvom kvartalu evidentirano je preko 2700 saobraćajnih nezgoda sa nastradalim licima, što je za 0,9% manje nego u istom periodu prošle godine. U naseljenim mestima dogodilo se 75% saobraćajnih nezgoda, a kako se navodi u saopštenju, nastradalo je 3946 lica, što je za 2,3% manje nego u prva tri prošlogodišnje meseca. 350 slobodnih mesta na raspolaganju je budućim srednjoškolcima u tri srednje škole na teritoriji opštine Stara Pazova, a pored toga škola za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala, u kojoj se obrazuju deca sa smetnjama u razvoju, upisaće po 6 bravara i ručnih tkača. Pored opšteg tipa u gimnaziji, budući srednjoškolci se mogu opredeliti i za ekonomskog i pravno-poslovnog tehničara, finansijskog i poslovnog administratora i trgovca u ekonomsko-trgovinskoj školi. Tehnička škola u Staroj Pazovi upisaće buduće mašinske tehničare za kompjutersko konstruisanje, mehaničare grejne i rashladne tehnike, tehničare za kompjutersko konstruisanje CNC mašine i mehaničare motornih vozila, smer koji funkcioniše po modelu dualnog sistema obrazovanja, a budućim srednjoškolcima na raspolaganju su i smerovi tehničar drumskog saobraćaja i tehničar za grafičku pripremu.
Nestabilno i hladnije majsko vreme sa skoro svakodnevnim padavinama obeležilo je proteklih nekoliko dana i u Staropazovačkom ataru. Minimalne jutarnje temperature vazduha bile su tokom perioda u okvirima proseka, dok su maksimalne dnevne bile niže od prosečnih. Do sada je palo oko 30 litara kiše po metru kvadratnom, što ipak nije dovoljno. Usevi su u zadovoljavajućem stanju, u pšenici padavine i niže temperature u ovom periodu pogoduju, kao i soji, šećernoj repi, odnosno kulturama koje vole vlažniju klimu, rekao je za radioteleviziju Stara Pazova Branislav Baštić, tehnolog biljne proizvodnje. Promenljive vremenske prilike mogu doprineti razvoju bolesti i štetočina. Kulture u našoj sredini su blagovremeno efikasno tretirane i zaštićene kako bi se to sprečilo. Prema proceni agronoma, za neke dve nedelje počeće žetva ječma, a krajem juna ili početkom jula pašće i prvi otkosi pšenice. Prvi ženski fudbalski klub na teritoriji opštine Stara Pazova počeo je sa radom na terenima škole fudbala Vojvodina u Starim Banovcima, što je označeno održavanjem prvog treninga za devojčice uzrasta od 7 do 14 godina. Pozivaju se zainteresovane devojčice da pristupe treninzima i budu članovi ženskog fudbalskog kluba Prave dame. Prvom treningu prisustvovao je, pored predstavnika lokalne samouprave, i selektor ženske fudbalske reprezentacije do 17 godina Dragiša Zečević. Opština Stara Pazova pružila je svesrdnu podršku kada je u pitanju početak rada samog kluba. Treninzi se održavaju utorkom, četvrtkom i subotom od 19 do 20 časova i 30 minuta na terenima škole fudbala Vojvodine u Starim Banovcima, a sa devojčicama rade tri licencirana trenera. Sutra nas očekuje osetno toplije. Veći deo dana pretežno sunčano, posle podne ponegde sa kratkotrajnom kišom ili pljuskovima. Vetar slab, umeren, posle podne i uveče povremeno jak, jugozapadni i južni. Najniža temperatura od 8 do 13, najviša dnevno od 23 do 27 stepeni. Hronični bolesnici i osetljive osobe mogu osetiti izvesno smanjenje uobičajenih tegoba usled očekivane biometeorološke situacije. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu promenljivog raspoloženja i glavobolje. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim porastom dnevne temperature vazduha, kao i umerene fizičke aktivnosti. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji. Prijetno.